Bivši predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Donald Trump napadnut je i povređen na predizbornom skupu u Pensilvaniji. Agenti tajne službe pomogli su Trumpu da ustane i hitno ga izveli sa bine. Na njegovom licu mogla se vidjeti krv. Trump je saopštio da ga je metak pogodio u gornji deo desnog uha. Osoba za koju se sumnja da je pucala je ubijena, a u incidentu je poginula jedna osoba iz publike, rekao je medijima okružni tužilac okruga Butler. Portparol Donalda Trumpa saopštio je da je bivši predsjednik Sjedinjenih Američkih Država dobro. Napad na bivšeg predsjednika Trumpa kvalifikuje se kao pokušaj ubistva i tako se vodi istraga, rečeno je agenciji Associated Press. Američki predsjednik Joseph Biden osudio je napad i poručio da u Americi nema mesta za takvu vrstu nasilja. Napad su među prvima osudili izraelski premijer Netanjahu i mađarski premijer Viktor Orban i nekadašnji predsjednik Amerike Obama. Ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić osudio je pokušaj ubistva Donalda Trumpa i poželeo mu brz i uspešan oporavak, dodajući da je atentat na bivšeg predsjednika Sjedinjenih Država tragičan dokaz kakve su posljedice kampanje mržnje, pretnji i dehumanizacije jednog čoveka.